Grad Pirot u saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja realizuje projekat Pružimo ruku teže zapošljivim licima. Raspisan je javni poziv za poslodavce koji su u potrazi za kvalifikovanom radnom snagom za potrebe novog zapošljavanja. Vrednost ovog projekta je 53,5 hiljada evra, od toga nešto više od 3/4 sredstava ide od strane ministarstva, ostatak je učešće grada Pirota. Mi smo u sklopu ovog projekta objavili 16. januara javni poziv za poslodavce i on će biti otvoren do 6. februara. Ovaj poziv za poslodavce ima osnovnu svrhu i smisao da svi oni koji imaju potrebu za novim zapošljavanjem, za novim radnicima, a teže je pronalaze tu kvalifikovanu radnu snagu, jeste da se prijave na ovaj javni poziv. Nakon završetka ovog javnog poziva grad će formirati komisiju, izvršiti evaluaciju prijava i izabrati one poslodavce i one zanimanja za koje smatra da su najpodesniji u ovom trenutku i sa aspekta razvoja grada i zapošljavanja i tako dalje. Evo i ko ispunjava uslove za kategoriju teže zapošljivih lica. To su mladi do 30 godina, žene posebno dugoročne, dugoročno nezaposlene žene starije od 50 godina, Romi, invalidna lica, samohrani roditelji i tako dalje. Oni su u fokusu ove priče, tako da nakon toga sledi taj javni poziv za nezaposlena lica. Uključit ćemo ih u proces karijernog vođenja i savjetovanja kod eksperata koje je ćemo angažovati, trenutno smo u fazi njihovog angažovanja i oni će izvršiti tu neku predselekciju, raditi sa tim nezaposlenim licima, proceniti njihove kompetencije i zavisno od toga, od potreba poslodavaca, usmeriti određena lica ka poslodavcu. Na poslodavcu je konačna selekcija kandidata i uključivanje u proces obuka. Kroz program karijernog vođenja i savjetovanja bit će podržano 50 nezaposlenih lica i još 15 kroz program obuke na radnom mestu. Nezaposlena lica će moći da se prijave za ovaj program već od sredine februara, a program obuke na radnom mestu počeće oko 15. marta i trajaće 2 meseca. To nije sve, već u subotu u nedeljnom listu Sloboda bit će objavljen javni konkurs za program stručne prakse koji će biti otvoren 30 dana. Posle toga 4. februara će biti raspisan javni poziv za javne radove, a tokom maja ili juna je javni poziv za program samozapošljavanja. Sve ove mere realizuju se u okviru lokalnog akcionog plana za zapošljavanje i uz podršku Nacionalne službe za zapošljavanje. Ukupan budžet za realizaciju svih predviđenih mera biće prema Petrovićevim rečima oko 29 miliona dinara.